وفعلت فعلت لك الذي فعلت فعلت لك سوريا دي تبشيت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ينزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون قال كلا فاذهبا بآياتنا إلا ما كنتم تستمعون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم ربك فينا وليدا وقد كتبت فينا من عمر ست سنين إن الله الرسول سمعت تسمين خوز آيات كتير ياسني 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 ذاتي себе уништити зато што ови неће да постану верници када бисмо хтели ми бисмо им с неба један знак послали пред којим би они шије своје сагнули и њима не дође ни једна ова опомена од милостивог а да се од њеје не окрину они коричу па стићи ће и сигурно постићи ће онога чему се изругују. Zar oni ne vide kako činimo da iz zemlje liče svakovrsno bilje plemenitu? To je doista dokaz, ali većina njih ne vjeruje. A gospodar tvoj je zaista silan i milostiv. A kad je gospodar tvoj Musa zovnuo, idi narodu koji se prema sebi ogriješio, narodu faraonovu, ne bi li se Allaha pobojao? On je rekao, gospodaru moj, bojim se da me oni u lažno utjeruju, da mi ne postane teško u duši i da mi se jezik ne saplete. Zato podaj poslanstvo i Harunu, a ja sam njima i odgovoran, pa se plašim da me ne ubiju. Neće, reče on, idite obojica sa dokazima našim, mi ćemo s vama biti i slušati. Otićite faraoni, recite, mi smo poslanici gospodara svjetova, dopusti da sinovi Israilovi pođu s nama. Zar te među nama nismo gojili dok si dijete bio i zar među nama tolike godine života svoga nisi proveo, reče faraon. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة
وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهولا njega slavimo i njega veličamo, subhana, njemu se pokoravamo, jelle še'nu, od njega subhanahu wa ta'ala uputu tražimo, koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, ta je upućen. Koga on jelle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put izvesti. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. A najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika sallallahu alaihi ve sellem, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu sallallahu alaihi ve sellem. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi kad jama'ana fi bejtin min bujutillah أن نقرأ من كتابه ونتدارسه. زهول الله سبحانه وتعالى كي نسي أكبيه يدنو يد الله ويكوشا دعوشي ما آية الله سبحانه يبروشا يلتو يبلغدت كي يجل شأنو يوستويوني ما كي زنيو شتزناتي أبدا da se na vrelu upute napajaju svakodnevno učeći Allahov govor, tragajući za značenjem Allahove riječi, trudeći se da primijene ono što su proučili i saznali, kako bi se odvojili od onih koji ne gledaju Allahovo pismo, koji ne razmišljaju o onome što Dželle še'nuhu je poslao njima, i ta nemarnost i okretanje od hedije min el huda, od upute poslate kao milost i poklon čovječanstvu, nije ništa drugo do lutanja u kufru i nevjerstvu u Allaha subhana, iz džehla i neznanja. Šta je to Dželle še'nuhu poslao? A da su svjesni i pojmili da je to najveće bogatstvo koje je dato robovima Allaha subhanahu wa ta'ala, onda bi provodili dane i noći učeći Allahov govor, razmišljajući o njemu, jer u tome duša istinskog vjernika nalazi smiraj, zadovoljstvo, jer uputa stvoritelja subhanahu wa ta'ala je poslata da čovjeka smiri i zadovolji, da njegovu dušu oplemeni, pa da čovjek po zemlji hoda kao Allahov rob. Jer ako si Allahov rob, onda si siguran od svih neprijatelja, jer Allah te štiti. A ako čovjek ne robuje Allahu, onda robuje nekom drugom. A biti na zemlji i ne znat za Allaha znači biti ponižen, potlačen, izgubljen, zalutao. Zato ko zna za Allaha subhane, on po zemlji hodi onako kako dostoji. Zna da je Allah istina, njemu se pokorava subhanahu wa ta'ala. U pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala je najveće zadovoljstvo. Zato uvijek je onaj ko se opredijelio da u svome životu na ovom kratkom svijetu ovdje bude predan i pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala,
našao smisao života. Ako se opredijelio na ovom svijetu da bude nepokoran Allahu, da bude od onih koji neće da prizna da je Allah istina, koji hoda po zemlji prkoseći naredbama Allaha subhana i zabranama Allaha subhana, takav ponizio sebe, postao od izgubljenih i na koncu kad dođe na onaj svijet vidjet će da je proživio život na ovom svijetu, ali nije izvršio ono što je morao. Zato govor Allaha subhana i okupljanje oko Allahova govora, kažem, je počast onim koji vole i znaju da pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala izvodi ljude iz tmine na svjetlo. Zato da bi znali to, moramo biti od onih koji uče Allahovu riječ, tragaju za značenjima, jer to je sastavni dio biti sanja svakog mu'mina i mu'minke, svakog vjernika i vjernike, vjernice, jer Allahova uputa i govor stvoritelja subhanahu wa ta'ala je uvijek potreban, kao što je žednom potrebna voda, tako i više od toga je potrebno robu da se napaja riječima stvoritelja subhanahu wa ta'ala, uzima pouku i uvijek se podsjeća na ono na što treba da bude podsjetan. Jer Allahov govor je poslat čovjeku da opominje al-zikr, zato je Kur'an opomena. Ljudi se danas malo druže s Kur'anom, malo ga proučavaju, malo zastaju na porukama Allaha subhanahu wa ta'ala i vidimo mnoge muslimane kako ne znaju da se napiju sa vrela jara. Prođu, idu dalje, ostavljaju, a to vrelo bejne i dina u našim rukama, kod nas samo je potreba, znači da se vratimo i budemo u društvu sa govorom stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Zastali smo na tumačenju zadnji ajeta min surati al-Furqan, وقد اكملناها والحمد لله. Prošlom dersu smo završili tefsir surati al-Furqan. Ulazimo u suratu al-Shu'ara. Al-Shu'ara, koja nosi naziv al-Shu'ara, suratu al-Shu'ara, a to je značenje te riječi pjesnici, oni koji stihove pjevaju, govore, opjevavaju, i većina ih pjeva lažija jer im Kur'an u srcima nije draži, osim malog broja od onih koji Kur'an uče i u stihu istinu kažu i želite nam uče, jer ima pjesnika koji istinu opjevaju i stihovima otkriju laži, ali je malo tako. A većina pjesnika su zalutali, koji stihove pišu, opjevavaju nešto što nije istina, podstiču na nemoral, na razvrat, hvale vladare onako kako ne treba o njima reći, udoravaju se ovom ili onom, ili mladiću, ili djevojki, ili vladaru. To su pjesnici danas. A mali je broj onih koji stih nekad kažu i u njemu opjevaju ono što Allah voli subhanahu. Takav stih nije zabranjen u islamu. Ko zna stihom da istinu opjeva, da kaže, takvi stihovi nisu zabranjeni. Imaju utemeljenje. Jer djelje ženo, vidjet ćemo na koncu ove sure, da je zapravo da oni koji u Allaha vjeruju subhanahu wa ta'ala i dobra djela čine, da oni s tvojim stihovima, znači, nisu zalutali. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam otvori srca, da u društvu i druženju ovim sedmičnim dersom ba'da salate vasre budemo od onih koji će shvatiti da je njihovo mjesto sada sjede ovdje u Sarajevu. Pa makar ja ne bi ovdje. Ako je ders određen, ima termin, onaj ko predstavlja ders nije došao,
sigurno ga nešto spriječilo opravdano. Lahu sebeb. Jer onaj ko ostavi ders bez uzroka, a onaj ko knjigu tumači ne ostavlja ders bez uzroka. I ako ga Allah spriječio da bude tu, onda ga je na drugom mjestu dao da bude korisniji. Zato sinoć ako neko je bio na dersu u centru, trebao je da čeka do jacije. Iako je bio među njima neko ko misli da može reći nešto od hajera, njegovo je bilo da govori. Ako nije bilo tako, onda je na svakom od vas bilo da čita knjigu u dersu, uči Kur'an i iščekuje jaciju namaz. Kao da je ders prisutan. I da telefon ostavi da se odmori makar malo od njegu mjesecu. Jer jedni telefoni zove nakaradnim narodom. Da se makar pokvare, ali trpe i oni svakakve govore. Na sudnjem danu će svjedočiti sve protiv njih. Ali Allah im ostavio centrala i mogućnost da uđu u džehennem. Da izaberu, zato kažem nije zabranjeno, ali nam smeta kad neko ne može da sjedi sa 2:15 na mjestu na kom je lijepo sjediti. To je mesčid. Sjedinje u mesčidu tako prijatno. Nije isto sjediti u mesčidu i kahvanija. Ja, nije isto. Iako i tamo robovi, ako su od hajera, kahu, razgovaraju od hajera, ali to sjedinje i sjedinje u mesčidu su dva različita mjesta. Zato i sjedavanje u mesčidu, i sjekivanje novog namaza, ibadet, ibadet, intivalu sala ila sala minel mukeffira. Čekanje namaza do namaza oprašta i briše grijehe čovjeka. Koliko je oni koji trebaju da sjede u mesčidu? Ali tovar je grijeha još, pa kao očistit ćemo se presmrt, kad dođe melek smrti, mi ćemo se začas pohajati. Ali lažu, ne znaju se sutra biti. Ali misli da će uspjeti prevariti sami sebe. Ali su prevareni. I onaj ona što vara, on misli uvijek da je uspio. Ali stvar nije. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala, inša Allah ta'ala budemo od onih koji će razumijeti ovaj detalj, iako vi znate da mnogi od vas izostane u godini, ne jednom, nego nekada 13 puta u dersu, a ako Jusufa nema u 5 mjeseci jednom, ja rabbi šta sad? Fahruddin nije znao da nema zakona na zemlji do Božije. A nosi uniformu šeitansku na sebi. Kaj Jusuf, ja priznam Boga i u Kur'anu piše vjeruju Allaha i poštuju vladara. Uđe to, koji to ti tekst čitaš? Odakle ti ta objava šeitanska? To nema u Kur'anu. Da poštuješ zakon nevjernički. Pa moraš zakon nevjernika poštovati. Kur'an kaj je tako? Lažeš u Allah. Pa ja padam na seždu. Jaman, ako padaš na seždu, šta imaš? Ako padneš na seždu i kad ustaneš sa seždu, od Allaha ode opet šeitanu na seždu. Hoće ti koristiti ona sežda, to si Allahu pao. Si klanio podne i danas pao Allahu na seždu. Jesi zaboravio uniformu kad si bio na seždi, ili si mislio na uniformu opet? Kao bili nam banku, ukrali nam, morali smo se obraćati, sve da zaustavimo. Podijelite pare narodu da vam ne kradu. Drži novac u bankama i dođe oni da im vide da, jedna kad imamo fabriku mi ćemo opet proizvesti sebi, nama nije problem, ako hodni kradu mi ćemo druge proizvesti, opet ima para. Čudna igra, jedan krade drugi fabriku proizvodi pare i to im je igrač. Ali dok ste niste dogovorili s tim što je ukrao. Kako? O tako, vi često se dogovorite, ko će da se poredate po cesti, da ga propustite rada, da ga niko ne uznemirava. Ali ovoga, to ide na drs, pa ideš brzo još. Dok stigneš do Pazara, do Sarajeva, Tuzle i vidiš kako ima u mesčidu čuda kod muslimana, dobro. Da dođem u mjesecu jednom, koliko ima belaja u Balkane. U Valjevu ne uče jezan uopšte. Je bio islamski grad, sad nema ezana. Valjevo, vidi se tragovi islamova. A nema ezana, nema roba na seždu. Došli crkvene pjesme da sviraju Pazar. Pred džamijom glavnom. Juzo pametan, juzo mikrofon, rekao muslimani, ovo nije od islama. Bacio im mikrofon. Pa kupe drugi jer nema šta pričat s njim. Na njim je dosta lajo. Jedini koji je priznao pravedno rekao nisu momci ništa, samo su nas priječili da sviramo nevaljalo.
Oni su radili što su htjeli, ali mi nismo osjetili da su oni nama. A Sulejman Ugljan i druga vojska, ovo su neke vahabije nam došle i kroz grad prošle, kape imaju na glavi. Čovjek se ima kapu na glavi. Ali otkrio sam sebe, a on je naručio pas. Kao gradonačelnik, no morali su pitati da izađu s njim. I onda se izvinjava, nemojte se, to su neke vahabije nam došle u goste, hoće da su je Balkan. Alhamdulillah, svuda istina mora doći. I da, znači, u tim događajima ima ibreta i pouke. Isto ko što ima u događaju između Musa a.s. i Firauna, događaja uvijek ima ibreta u događajima koji nas okružuju. Allah zna da smo stavili sa 40 minuta od centra do, sviraju pjesme u kolima, magaraca koliko hoćeš, ne žuri, semafori, nešta. Sve to ova Jagislava, alhamdulillah ima i Kur'an uči centralom Sarajevskom. Što više im, i gledaju, da nešto otkud ovaj glas, da ide semaforom, Kur'an uči. Allah, koji ima auto, Allah ga počastio, halal da hoda s njim. Nek vam uvijek kad dobijete priliku u gužvama, tako malo još prozor otvorite, ne bili šeitani od džina, vidjeli da ima Kur'an u Sarajevu. Došlo da se čuje uživo, jer to razbija njihove. Znači koliko kilometar, dva, takva gužva da ne mi se kretati. Nećete poremetiti, ali hoću da kažem vam to kao primjer, kad ima neki hajr i bereket dersa da šeitan pokušava da spletku napravi da ne stigneš na vrijeme. On spravi spletku, onda mu bude ponosno. Jer bitno je da čovjek uputi jednog roba, bolje mu je ne znam koliko. Ali da bude rob na zemlji, hodaj kaj, vjeruj u Boga i u šeitana. A to je vjeruju zakon Kur'ana i u naš zakon. Šta to znači? Znači dva Boga imamo. Kad bilo tako mora dojde sukoba. Pa ti nije šta slušat nikad. Vi dok ne budete Allah slušali, mi nema šta s vama. Rat i borba dok ne dođe dan. A ti na srdu pa niskreno Allah skine uniformu i budi musliman. I nemoj na cestu izlađavati. To treba odgojiti Fahrudina i moju i Mustafu koji su obukli policijsku odjeću, a ne znaju vjeru svoju. I potpisali se da će glavu i život dat, da ne red na zemlji vlada. Čudni nevjernici, ali. Čudna vjera u nevjeru. Masala sačuva zablude, uputi da budemo predani pokorni Allahu, da u Allahovim ajetima nađemo ono što je poruka ajeta, jer u Allahovim ajetima su znakovi za one koji razmišljaju. كاشا جل شانه في سورة الشعراء قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم ميم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين وما يأتيهم من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم الآيات وجدتني آياتي من سورة الشعراء جل شأنه وبغل لما أدرجني سورة زبوتشيني تكستو بأوبيا سحرفو بما من حروف
اللغة العربية سا حرفوما اد حرفوا عربسكوغ يزيب دبي stavio do znanja tim pjesnicima, Arapima u to doba kad se Kur'an spušta na zemlju i njihovim stihovima kojima su jedni druge vrijeđali najčešće, napadali, raspravljali putem stiha kad se okupe kod Kabe od godine do godine i onda vješali naj po njima pogrdnije ili kako ćemo nazvati najbolje stihove, iako ne mora biti u tim stihovima hajera kad je to zabluda, ali su bili na jednom stepenu govorništva da su u stihu jedan drugom odgovor davali u istom momentu. Zato Dželle šanu dolazi sa objavom Kur'an i Kerima da te i takve koji su stihom se dokazivali stavi do znanja da im to od koristi neće biti ako Allaha vjerovali ne budu. I da u govoru stvoritelja subhanahu wa ta'ala je nešto što će ih natjerati da vide kako oni ništa posebno u tom stihu nisu napravili. Da čuju govor stvoritelja subhanahu wa ta'ala koji je počastio njih da govore isto. I stih pišu da njihov govor nije dostigao niti može ni blizinu onoga što je iznad toga što oni misle da je vrhunac i kulminacija njihovoga. Jer čovjek koliko god da nešto sazna i dokući, to je ništavno, manjkavo. A stvoritelj Subhana i njegov govor i sve što čini Dželle šanu nema nedostatka. I zato u svim tim surama kojima Dželle šanu započinje aje i početak sure sa tim harfovima, dolaze ajeti koji potvrđuju da je Kur'an jasan od Allaha Subhana. Da nije govor čovjeka, nego govor stvoritelja čovjeka. Govor Allaha Subhanahu wa ta'ala kako bi čovjek razmišljao o stvoritelju Subhanahu wa ta'ala i tekstu koji dolazi u toj knjizi. I to je ono što je najbliži tefsir. Inda ulema i tefsir, kod uleme tefsira tumačenja Kur'ana, da upravo ti harfovi izazivaju i postiču na to da je on govor Allaha, govor kojim govore Arapi, ali govor koji nosi sa sobom ono što nema u govoru čovjeka, nego da govori o događajima i svemu što Dželle šanu obavještava svoje robove da znaju šta se događalo od Adama alejhi salatu vesselam pa kasnije do Muhammeda alejhi salatu vesselam, kako bi Allahu ispravno vjerovali i pokorni i priznali da je Allah istina, da je Adam a.s. rob koga Allah stvorio rukama svojim, a da mu dušu dao, da ga izvao iz jenneta na zemlju do određenog roka i da knjiga i objava prati uvijek čovječanstvo na zemlji koliko god htjeli da zanijeću uputu, da će uputa biti pa ko hoće neka vjeruje, ako neće nek ne vjeruje. Prijedno kad mogu ući u mesiđu nije mogu učene, pa makar nek vide da ima neko mesiđu da sjedi, nisu kao ane. Ja rabbi sana, sarajevski svijet si sam mrijeto, koji suda. Ali kako se ostavili džamije da budu zaključene jedna do druge, a puno čaršiju napunili, čekaju milosti da budu najzadnja država u svijetu, ko država neka ima. Ja rabbi sana, gdje se to, ko je to ponosan, ko se ponosi državom? Ovdje bih šerajem. Znači, rob Allahu subhanahu wa ta'ala se ponosi što je vjernikom. To mu je prijatno. Odakle, ko je? Po tome se muslimani iz čaršije ili bliže, ko je uput i bliže, on je bolio.
دستهن يضوطل ذلكم. تلك آيات الكتاب المبين توس آية كنيجة يسنه قرآن يسن يا رب. Kad čitamo Kur'an, onaj koji je čistog razuma i kad razmišlja o značenju govora stvoritelja Subhana, vidi da je to samo predstavljanje događaja onako kako je. Istinu govori Đelešan. Da čovjek kao pomene, da shvati šta je život na ovom svijetu, šta je dunija, šta je ahira, šta je život, šta je smrt, šta je oblak i kiša koja s neba ide. Znači Allah pojašnjava čovjeku da sam se posmotri, zastane i vidi, zato Kur'an ništa nije ostavio a da nije na to ukazao Jelle Še'nu. لَعَلَّكَ بَاحِعُ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُ مُؤْمِنِينَ. Pa zar ćeš ti sebe ubiti zbog toga što oni vjerovat neće? Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, kada je objava došla i kada je pozivao čovječanstvo da se pokori Allahu subhanahu wa ta'ala i Kur'an im dostavljao, većina u početku nije prihvatala i smijavali su Muhammeda sa sebe. Da je pjesnik, da je sihirbaz, da je općinjen čovjek, ovdje bila uvrede, svake uvrede kome? Čovjeku koga Allah odabrao da bude posljednji Allahov poslanik, Khatemul Anbiya. Počašćen najpočasnijom objavom, oni ga nazivaju tako i tako i tako i tako i tako i tako. Teško pada čovjeku koji kaže lažeš, a ti znaš da si istinu rekao. Kad mu kaže lažeš, a on laže, onda mu to lijeko. Ko si ga otkrio, onda on, ali onome ko govori istinu, kaže ne, nije tako. Zato Muhammedun alejhi selam na sve te uvrede koje su mu stizale, kao i svaki čovjek osjeća, znači da kad govorim ono što nije, kad potvara, teško pada čovjeku. Allah subhanahu wa ta'ala je dao lijek da ne obraćamo pažnju na riječi džahila, na ti takvi, da znamo da je to od šejtana što oni govore. Šejtan misli time da te rastuži, da ti budeš nesretan zbog toga što tako govore o tebi. Ne, naprotiv. Kad govore ti koji su zalutali, onda iskren rob ne mari za to. Zato ovdje lijek Muhammedu alejhi selam da ne obraća pažnju na te uvrede i sve što mu se upućuje. Šta imaš od toga što oni tako, kad bi ti sebe zbog toga uništio i ubio, kako većina mu fesira kao da lalaka, jer čovjek u ta tegoba teško pada, bahi on nefse, da sebe uništi zbog toga što oni tako govori. Ne, nije vrijedno to. Inna še'nu nezzil alejhi minas sama'i ajeten fa dhallat a'nakuhum laha hadi'in. Mi da hoćemo, mi bi s neba ajeti zna kasan poslali po njima, pa da im svi pokorni, predani, prisiljeno budu na to. Da nemaju mogućnost da vjeruju, budu predani. Allah da hoće da prisili sve ljude da vjeruju, Allah to nije teško. Nici to drugo. Jer Jelle Še'nu mogao je sve ljude učiniti vjernicima, ali nije htio da im prisili. Dao im je određene znakove kojima onaj ko pameti ima mora da se opameni. A neko ko neće, ti koji su kao Beni Israil tražili od poslanika daj da vidimo Allaha pa ćemo vjerovati. Taman, kako će se znati onda ko ne vjeruje, ko ne vjeruje kad dođe, ja sam znak. Znači kad god, znači ne, onda to više ne bio iman više. Allah baš je ostavio znakove koji su dovoljni. A ako hoćeš iza toga, hoćeš da prkosiš Allahu, prkosi tim svojim neznanjem, moraš do određenog roka i onda ćeš vidjeti da si imao znakove koji su bili dovoljni, a ti stražio više. Znači tako Muhammed a.s. je govoreno da im donese nekakav znak isto kao što je dato Musa a.s. isto kao da im Kur'an nije dovoljan znak i objava i ono što dolazi objavom Muhammedun sallallahu alaihi ve sellem. Znači iz mudrosti Allah subhanahu wa ta'ala šalje Kur'an da opomene
jer oni upravo kad dođe novi znak druge vrste, da što nam di došlo na prvi nakon kujnjem, kad je došlo Kur'an, šta su rekli? Što to Kur'an dolazi putem glasa, što nije napisano, došlo ko Musa ali Islamo i Isa ali Islamo. A da je došlo napisan, onda bi rekli da to on ispisao, a? Tako da šeitanu ugodit, on uvijek želi da istinu porazi. Ali Allah njega, zato na neistinu ne treba obraćati. Zato Allah subhanahu wa ta'ala ovdje upravo, kada nije ih htio dati neka čuda u smislu da budu, da im Allah s neba spusti kaznu ili nešto, pa da oni si, znači budu prisiljeni na vjerovanje. وَمَا يَأْتِيهِمْ مِنْ ذِكْرٍ مِنَ الرَّحْمَانِ مُحْدَثٍ إِلَّا كَانُوا أَنْهُ مُعْرِدِينَ. I nikad im ne bi došlo nešto novo od opomene od milostivoga subhanahu wa ta'ala, a da oni se nisu okrećali. Znači ono što je dolazilo od opomene, od ajeta koji su s vremena na vrijeme objavljivani, kad god bi nešto novo došlo, oni bi ponovo pusti, ostavi se toga, nemoj za njima otići, završ ćete, nemojte ga slušati. Znači nisu prihvatali, ili kad bi došla nova knjiga, znači uvijek su često u početku odbacivali. Pa kad kezdebu, zato Đalne ženu konstatuje, kaže, pa kad kezdebu, fa se jatihim. Zato su postali oni koji lažu, znači koji na Muhammed a.s. i objavu koja mu dolazi govore ono što nije, fa se jatihim enba, doće oni, dobit će oni vijesti o tome kako su se ismijavali. Znači saznaće oni zbog čega, znači Muhammed a.s. je trpio i sve ono što je podnio na uputi, saznaće, doće njima odgovor i Allah subhanahu wa ta'ala će im kazniti zbog tog ismijavanja. Kao što se i događalo kasnije, objavom Jalla Jalalu je odgovarao, davao odgovor na sve spletke koje su donosili i dokazivao da je on istina subhanahu wa ta'ala. أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الْأَرْضِ كَمْ أَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ. A zar oni ne vide da mi iz zemlje izvodimo različiti vrsta plemenito bilje u parovima. Znači Allah subhanahu wa ta'ala navodi kao znak, zar ti koji ne vjeruju, ne priznaju Allaha subhanahu wa ta'ala, zašto ne pogledaju kako mi dajemo razno bilje da se iz zemlje niče. Inne fi zalike la aya, u tome je znak, ja Rabbi. Zemlja, ne vidiš u njoj i na jednom razno bilje iz toga, to me je znak za pametne jabu. Da iz te mrtve zemlje, nakon to kiša padne, tako razni je vrsta bilja jabu. Ko to ustane tako da čini? Uzme čovjek zemlju, hajde da niče, neće ono što Allah hoće da ne nikne. Znači Allah subhanahu wa ta'ala izvodi, znači izmrtvila zemlje, ali oni ponovo to ne vidi i neće da to priznaju. وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. I većina u to ne vjeruje. Usta, znači ne vjeruje ono što se objavljuje Muhammedu s.a.v. da je Allah istina, da je on taj koji oživljava, koji on stvorio, da je on stvorio zemlju, nebesa. Niču. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. A zaista je tvoj gospodar subhanahu veličanstven, samilostiv Jalla Jalaluhu. Znači bez obzira na sve to, Allah Jalla Jalaluhu zaslužuje da bude hvaljen, milostiv Jalla Jalaluhu. Nakon tog čitavog ismijavanja, nijekanja, Allah ne kažnjava odmah. Znači šta ljudi sve rade na zemlji, šta govore poslanicima alejhi selam, šta na Kur'an kažu sve, knjige napisali u borbi protiv objave, i Allah ih ostavlja do određenog roka. Prkos Allahu subhana, njihove laži Allah subhanahu ta'ala do određenog roga ostavlja. Koliko je bilo knjiga napisano, koliko je generacija učeno da je majmun. Onda kažu i lažu kad kažu da je čovjek postao. Tako da je, znači Jalla Jalaluhu ostavio te i takve da sebi dubinu džehennema zarade u lažima na Allaha subhana
izmišljajući sve ono što je netačno i nenormalno, a nijekajući Allaha i stvoritelja Subhane koji im stvorio, a vjerujući u tijaš. Da imamo danas generacije koji vjeruju da nikad neće iz mezara ustaviti. Čude se kad im kažeš ustaćeš i biti odgovoran šta si radi. I bit ćeš nagrađen i kažnjen. Na ovom svijetu je čovjek samo da bude ispitan. Iz mezara svi će ustati, Allahu na obračun. Čudi se, kako da nikad, jer to mora biti tako. Ja rabbi, a može biti majmun da od njega vidiš čovjeka? To lako vjeruje, te laži opaske, to prijevati koje. Ne čudi se na tu svoju laž. A čudi se na ono što Allah subhanahu wa ta'ala kaže. Hadihi al umukul kufr. Dubina kufra u srcima ljudi. Da im je perda stavljena između istine, pa ne mogu da razluče istinu od... Jer čovjek da bi mu otao, da može biti i u njegovom srcu al-furqan, pa da događaje pred sobom jasno vidi, mora Allahu pokoran biti, bogobojazan. Pa da sve te šubhe koje šejtani stavljaju, razotkrije kuda nikad. I zato, ne valjalo, ne valjalo, a dobro, dobro. I onaj koji Allah subhanahu wa ta'ala čini srce otvori da vjeruje, pa on zna koliko su to izmišljotine, koje su to laži, koje su to prefrigane metode iblijske da ljude odvede od dženneta, da ih uvede u vatru. I zato se mnogi za iblisom povode. Znači, on ti te spletke vjeruju, a u istinu neće da vjeruju. Koliko čovjek može da postane naopako? Znači, da ono naopako sve što je lažno, netačno prihvati, a ono što je hajer i uputa, ko da nikad nije došlo do njega. To je ono što su rekli oni što lažu, najčešće kad kažu filozofi, čovjeku moraš laž predstaviti istinu. Pričaš mu o laži, o laži, o laži, onda on počne i on sam da priča, laž istina. Znači, kad čovjek postane srcem zatamni, on znači da bude obmanut i da vjeri ono što je netačno da je tačno. To je istina. Znači da čovjek može zabludu vidjeti uputom. Znači da vidi ono krivo da je to osmišao života. Da je to većina ljudi su čim za danas zareženi? Jadnim užicima dunjalu. Sve dadne je da dođe do jadne žene od obrata. I u strasti misli da je sve postigo. I u tome svoj život provede, živjeći rob strasti. I umre i na kraju sve to. A od proveo si, ja sam stvorio tu gospodar Subhana, stvorio je muško i žensko, ali ti nisi mene priznao i pravio si nered u odnosu između muška i ženska. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala za tebe kao stvoritelj toga, znači nisi bio zahvalan na tome, nego si ništio ono dobrotu koju Allah stvorio. To isto ko bile koje je djelje ženu dao, da odraste i dadne plod i dođe neki mahniti sve to poništi prije nego što rodi. To je danas. Kufri, nevjera i nevjernici žele da podede i u bludu odgoje svoju kćerku od odgoja. Kaj to je normalno? Koliko takvi uništavaju hajera i dobrote na zemlji i srca iskrenu vezu među supružnicima i vjernicima raskidaju na takav način da bi bili kažnjeni, da ne imaju mira u svome srcu. Rob strasti je najjadniji čovjek. Zato Allah subhanahu wa ta'ala izdigao vjernike iz tog ponora, dao im da Allahove blagodati znaju da koriste onako kako je Allah zadovoljan i u tome da nađu smisao života. Zato Allahovim propisima i onome što dželle še'nu upućuje je uputa i smira i zadovoljstvo svih. A onome što šejtan nagizda i predstavi nije ništa drugo do ponora. فإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون فلهم علي ذنب
فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. الله سبحانه استطيع سلوشي Poslan sva Musa alejhi salatu vesselam kao primjer da u primjeru prethodnog poslanika alejhi salatu vesselam nađe Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem olakšicu svome srcu i da vidi da je bilo zulumčara i nepravednika i prije i da su svašta govorili i drugim poslanicima kako bi na takav način ojačao srce Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem da u tim potvorama i svemu što govore ne bude pogođen alaihi ve sellem. Zato mu navodi primjer šta su sve rekli Musa alaihi ve sellem. Šta si bio, gdje si, ubio si čovjeka, bio si kafir i ti. Ja, šta danas kažu, kaj šta je s tobom, ti si duže bio ko i ja. Sad klanjaš, pa ideš džamiju. Ej, robio, kaš ti? Ko sad ti ništa, ti si bio koji ja, što džaba sad klanjaš? A uđu bilje. Jel, ako sam bio, to je prije kad nisam znao ja. Kad nisam imao uputu, bio zabludi. Što je to čudo? Da čovjek promjeri smjer kretanja, jel, robio? Ali se da kare, da te odvrati time, da kare. I ti si bio koji ja, ko sad? Da taman, ti se ostavi zabude, prihvati, tad nisam znao ja. Je to primjer Musa alejhi selam upravo kao dokaz da Dželle šanuhu je potpomogao poslanika Musa alejhi selam protiv Firauna i oni koji su bili toliki zulumčari. Znamo šta je se Firaun činio na zemlji. Od sihra, od ubijanja, od maltretiranja, od svega ovo, sjeći i ubija djete čim se rodi, jel'a bih? Allah subhanahu wa ta'ala ističe taj moment, kaže, وَإِذْ نَادَ رَبُّكَ مُوسَى. I kada je pozvao gospodar tvoj Musa, alaihi salatu wa salam, جَلَّ شَهْنُ, pozvao Musa, razgovarao s njim, na Sinajskoj gori, gospodar subhanahu wa ta'ala pozvao Musa an iqtil qawma zalimin, ti ćeš otići narodu nepravednom, qawma fir'aun, narod fir'aun koji se pokorava fir'aunu, slijepo njega je slušao, nisu ga ubili. I vođa kaj, ne smiješ ti protiv predsjednika zablude pričati, ti ćeš reći da je on zaludo. A zatvorit će te, ubit će te, on je vođa šeitana. Ali Allah subhanahu wa ta'ala šalje Musa alaihi sallam tom narodu baš. A je ti prvo od njemu kaže, da on zna, jer on je glavni krivac belaja svi. Vođa im. Zato Muhammed on sallam šta je radio kad je uputu dobio? Pisma pisao vladarima kufra.
ostavite se toga islam, prihvatite i ti i tvoj narod biste spašeni. U protivnom imaće bela i ti. A znači njemu daje priliku jer on mora biti, jer kad jedan prihvati islam od njiha, vada će ga i ubijati i napadati, ali ako vođa prihvati, onda svi prihvate. U smislu da, jer dok su se poveli za njim, kad imam prihvat uputu povesti se ponovo za njim na ovoj strani. I da na takav način bude sunnetullah ispoštovan, da se treba vođama znači ukazati na zabludu, ako oni koji su najodabraniji takvima se obraćaju. Ella yattaqun, zar se neće bojati Allaha subhana, taj Fir'aun i njegov narod koji prko se stvoritelju subhana, zar se neće vratiti Allahu subhana i biti pokorni? Kala rabbi inni akhafu an yukadzibuni, kaže Musa selam, gospodaru ja se bojim da oni mene neće, da će me smatrati lažovom o sve što ću prenijeti, neće prihvatiti, neće vjerovati. I što traži Musa selam, kao je djeko sadri vala jentale kulisani fa arsil ila haun, mojim prsima je teško i moj govor nije tako, bojim se da nisam u stanju da dostavim to što trebam kako treba. Daj nek to Harun, fa arsil ila Harun, vrat mu koji bolje govorio, bio govornik, a govor Musa selam, neko ne voli puno da priča, istine se drži, a neko u govoru, i Allah subhanahu wa ta'ala daje nekom govorništvo. Tako je Harun alejhi selam, znači traži od Allaha subhanahu wa ta'ala i zbog nečega što je prije se dogodilo, a to je da ubio jednog od njih, kad je mu pričao nešto. Velahum alejhi selam, oni znaju da sam ja ubio njima čovjeka. Jer Musa selam odgojen na dvorcu Firauna, ubija jednog od njih, nije pitao Firauna hoće ga ubiti. Odredba da bude tako, nenamjerno. I sad ga nosi je nastatu, sad ti dolaziš nama, ubica im poziva na pravi put. To često, na mnogima to, teško, pa ono iduće bio takav, sad poziva islam. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ يَقْتُلُونَ. I šta još, možda će ići da se osvijete da me ubiju, ja. A to se bojim, znači, ja imam grijeh koji sam učinio, pa se bojim da me ne ubiju zbog toga. Sad kaže Allah, kella! Kale, kella, ne, o, ne misli tako, ja rabbi. Ne mogu oni ubijat kako hoće, život uzimat kako se njima sviđa. Ti si u našoj, tebe Allah šalje kao milost njima. Fed, heba, i to obojica, i ti, Harun, i ajatina, našim znakovima. Znači da im dokažete, inna ma'akum mustami'un, a mi smo s vama i slušamo. Brati, čujemo to što će se dogovarati, sve Allah, ništa mu skriveno nije. Nemoj da misliš, znači da Allah subhanahu iskušava svoje robove, vjernike s nevjernicima i obrat. A vi vjerujete, ja ću vas pod pomoć. Nemojte obraćati pažnju na te koje Allah vidi, koje misle da imaju silu i vlasti, da Fir'aun mora ubijati kako je mislio, da je on gospodar, ne idi baš njemu da mu dokaže da nije, da je rob običan. Da ne može ništa. I znakove mu ponesi, zašto? Ne bi li se i on pokajao, da ne bi rekao, ja sam imao sihir baze, čuda sam s njima pravio, kako ću vjerovat u tebe, ja rabbi? E tako, evo ti znakovi jači od tvojeg sihra. Pa da se opomeneš. Da vidi da istina istinom. Jer u tim znakovima, Allah subhanahu wa ta'ala daje uputu onome koje je za uputu. Jer u tim događajima Allah subhanahu wa ta'ala pobija kufr i vođe. Kaže juče, kad mi su sina ubili na vratima Kalesi, sad mi traže za šehidsku knjižicu da ja plaćam što sam član šehida. Da, a Cerić je kupio sinu star 150.000 maraka plati. A on pravi zapise i sihrom. Kaj pa meni je rekao neko da se mora zapis pisat. Ja rabbe se naad, koja spletka u glavi roba. Džahil! Ako je sin ratovo imat će nagradu. Šta ti imaš sa stanovima oni koji se spremaju stanove s džehennem? Ako su tako činili i uzeli nepravedno, otiđi pa mu reci, jar.
I kaži, uzmi svoj hak, savjet mu uputi, ali takve stvari, ako su tačne, neće niko pravariti stvoritelja Subhana. I zulum i nepravda, ali ti se ostavi toga da zapis činiš ovdje. Da ne bi ošao u džehennem. Na Allaha se osloni, ostavi se članski knjižica, ko ti to dada u džepe odruge. Ubili su mi sina, on imao zlatni dinar. Ja rabbi, dinar zlatan. Počas mu dali grob da se zna ko je ratnik, ko nije ratnik. Ne haule ona hoći da. I zbog toga se sad svađaju. Ja sam imao dinar, ti nisi. Teško onom ko sebe tako uzme da na osnovu tuđih dijela sebe, ne znam, dići i pravda. A to što se dogodilo u borbi i ratu u Bosni je Allahova kazna, opomena, milost, ibret, da ne bi Jelle še'nu uništio potpuno jedan narod koji nikad bio nije. A umet Muhammeda sallam ima uništavanje naroda. A neće sad umet biti uništen. Koliko je naroda bilo, Tatari, Mongoli, gdje su nam sad Mongoli jadni? Da kolju muslimane, lala, poslao jednu skupinu da Bagdad malo podrma, da se vrati gdje treba. Jer Allahova kazna ne dolazi, što nećemo zaslužiti. Narod, znači zasluga većine bude uzrokom kazne, pa manjina koja je hajra u dženneta, oni koji, ali teško onome ko bude uzrokom Allahova prokletstva, jer takav je proklet. Zato Jelle še'nu ovdje Fir'auna prokleto želi da opomene, da mu dadne znakove putem Musa a.s. i da mu baš dadne roba koji je bio, koga zna, znači prvo vrijeme jedno s njim da ga pozove sad na pravi put. Fa'tiya Fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Idite Fir'aunu i recite, obojica, mi smo poslanik gospodara svih svjetova. Poslat, da te opomenemo od gospodara na koji te stvorio. En arsil ma'ana bani Israel, da narod Israelov s nama pustiš. Da ga ne zavodiš i da ne budeš ti taj koji ga predvodi. Šta mu kaže, kala elebnu rabbika fina validen, vada biste fina min umurike sinin, do? Tako kad vidi da mu se ruši kula, da ne, koja nema ništa, kaže, pa zar ti nisi, ko će da ga ismije, da mu ukaže na, ti si do juče bio, zar te mi nismo odgajali, šta to mi sad govoriš? Nam, hoće da ukaže na to kako je on učinio dobročinstvo Musa alejhi vesselam, kako je on prema njemu. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alt wa anta min al-kafirin. I ti si napravio to i to i ubio si čovjeka i ti si od nevjernika. Što mene sad napada da? Ti si isti koji ja tako, a? La, jer je Fir'aun ubijao, se dobiva poslanika koji kaže, ostavi taj narod, nekoli ne ubija i pusti. Pa i ti si kaj to učinio, i ti si ubio. Da? Jelle še'nu, saka. Kala, alamnu rabbike fina validen, vele biste fina min umrike sinin. Odgojili smo te kod dijete, ostao si toliko vremena kod nas. I napravio si to što si napravio, bio si nevjernika. Kala, fa'altu ha'idan wa ana min ad-dallin. Ja sam to tad učinio kad sam bio u zabludi, kad nisam znao. فَفَرَنْتُ مِنْكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ. Pa kad sam se pobojao da me nećete ubiti zbog toga, ošao sam od vas i napustio vas. وَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا. I dao mi Allah zakon, hukm. Da on presuđuje sad što volja što ne volja. وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ. I učinio da budem od njegovih poslanika, rekao sve to sve. Znači Allah subhanahu wa ta'ala kad počasti nekoga poslanstvom, znači on sad postavlja pravila Allahovim emrom i on je sudac, a ne Fir'aun. Wa tilka ni'matu tamunnuha alayya. To je Allahova milost meni, en abette bani Israel,
a ti si natjerao da ti robuju sinovi Israilovi. Znači Allah subhanahu wa ta'ala odvojio me od tebe, dao mi uputu, a ti si sinove Israila sebi podredio da tebi robuju. Tako je bilo. Fir'aun je kala ana rabbukum al-a'la, govorio ja sam vaš najveći gospodar, i smijavao Musa a.s. kada je govorio da gospodar, dajte mi lestvice da vidim ko koga to vjeruje Musa. Šta je sve činio? Sihirbaze pozvao, i znamo svi koji su se sve događaji dogodili u slučaju sa Fir'aunom, da bi ga Dželle šanuhu kasnije kaznio, i znamo kako je okončao Fir'aun. I svi oni koji krenu putem prkošenja Allahu subhana i poslaniku njegovu i onima koji slijede pravi put moraju biti poniženi. Jer Allah dželle šanuhu neće dozvoliti da se din ismijava, da din bude zapostavljen, da pravi put se narazuje od krivoga. Naprotiv, gdje god zavlada tako neznanje i džehl, Allah pošalje i svojim putevima i događajima da ponizi. Zaista prijatna vijest u sedmici, da pjesma ugašena u pazar, alhamdulillah, alhamdulillah, zahvala Allahu da idu u džamiju, ne u crkvu. Mladići koje Allah uputio jutro mi navače da slave Allaha subhana, koji pune mestide u tom dijelu. Pa mnogima nije jasno šta se to događa oko nas, ljudi se, žene se pokrivaju, neke idu, uputa ima. Ne može ih dunija odvesti od pokornosti Allahu. Žene pokrivene, da to je Allahova milost, da vidi da je bolje biti pokrivena nego otkrivena. Iako oni još vjeruju da je bolje otkrivena, polako, polako. Te otkrivene koje su krenule u nemorali bludovi zadnjih 20 godina, 30, konikad misle da će biti kraljice na zemlji. A naprotiv, u tom svom lutanju sebe su ponizdeo. Iako žele ženu i takvima daje priliku da se pokaju. Od onoga najgore, Fir'aunu, zašto mu šalje žele ženu znakove? Da na sudnjem danu nebuha nisam ja vidio, nisam, evo ti znakova da ti sihir bazi, samo te vode u propast. Nema od njih, ha? Zaista prijatna i radosna vijest da inša Allah blizu kod vas bude, jedno auto stoji dijelo o, kako treba s džinima i šeitanima da se bori musliman. Zaštita muslimana od svijeta džina i ljudi. Ahmed. O. Abdussalam al-Bali, koji je dugo vremena s džinima imao rat i borbu, dosta dijela napisao, sažeto, sakupio sve šta je našo od ispravnog s njima, šta od lažnog, da bi to bila uputa onima koji danas u mnoštvu ne znaju da se bore protiv šeitana od ljudi od džina. Pa se sihr, raznorazni načini krivog odnosa prema džinima u ruki i slično događa, da su mnogi otvorili vrata šeitanima, ne znaju kako ih istjerati. Djelo veliko, inša Allah ta'ala bude, znači u borbi protiv Fir'auna i tih vođa, sihra i zablude, Allah dadne sablju koja to razotkrije. Zato zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, da nas je učinio od onih koji vjeruju Allahu subhanahu wa ta'ala, koji znaju da u pokornosti Allaha subhanahu wa ta'ala je upravo smisao života našega, da vrijeme i vakat provodimo, jer nam je Dželle šanuhu poslao dan kao počast, noć kao počast, svaki sat, svaku minutu, svaki tren, da možemo biti predani i pokorni Allahu i time zarađivati sebi bolje mjesto u dženetu i dženetu. A to je zaista milost. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da u ovakvim dersovima koje čujemo nađemo ibreta i pouku, da se okoristimo, da kasnije kad izađemo iz ovakvih sjela budemo od onih koji su predani Allahu na seždi, koji oživljavaju Allahovu kuću, koji neće čekat novi ders, nego će oni pravi ders sami sa Kur'anom, ja rabbi. Učeći Kur'an, padajući na seždu, pa ako se pridruži drugi, njemu je za dobro. Šta ja imam s tim što on krenuo hajera? Da mi nam je drago da... Ali on će za svoja djela brat svoje plodove, ti za svoja. Ali ako si ti potakao hajer, tvorio mesjid, učeo Kur'an posle sabaha, i drugi se, imat ćeš nagradi oni drugi koji su se naveli po tebi. Zato mora biti upit predvodnici u svakom hajeru. Molim Allah subhanahu wa ta'ala
da budemo donijeti inshallah ta'ala koji će u ovom vremenu i vaktu oživjeti sunnet Muhammeda sallam, oživjeti mesjide i vratiti ovakva sjela, da nam ne treba pismo muftije, hoćemo sjeti u džami ili nećemo, nema ga dugo da dođe, ni cijeliš, ne vidim u dersa u džamijama, samo tribine, gdje da tumače knjigu i sjede, krenu 15 dana pa napuste, zauzeti politika i voda, moraju stići svuda, ali mesjid je preći na jednom u sedmici, ako knjigu čitaju, onda nek vide i neko žive mesjide, da ne može mesjid biti zaključano. Oni ha mesjidi zaključane, oni odgovornost uzeli, imame postavili, u tevelijama dali ključeve da, i onda kažu nek klanjaju, ko hoće. To je ako hoće klanjati muslimani, a ko hoće, zar to ima ako hoće klanjati muslimani? Musliman mora klanjati, da. Mora klanjati. Iz mesjida istjerivati se, znači, borit se protiv Allaha, jer ja kada sam s tobom, ja sam za drsove smajic, ali na kraju, kad smo ošli, kada ja se priključujem onoj skupini koja ne zna da misli. Tama niti s njima. La havla vela kuvvete illa billah. Da nam Allah vrati inšallah srca na uputu tim i takvima koji ne znaju da shvate pojam i smisao ovakvih drsova, otvori srca da shvate ili da budu poniženi i razotkriveni, i da dođu predvodnici muslimanima koji će biti dostojni da im predvode u svim hajirli poslovima, i da nam džamije ne trebaju visoki munara zaključane, nego nam trebaju džamije otkućane gdje će robovi jutrom i navečer biti prisutni, i kad izađu na ulicu da se vjernici poznaju po svojoj vanjštini i svemu da su oni muslimani, da se ne stidimo svoje odjeće, da budemo od onih koji nevjernika područja, kaže mi na granici četnika, je što ti Jusve tako se nosiš, ovaj drugi nako? Zato što mi ovako lijepo, prijatno se osjećam i u Medini smo navikli na bolju odjeću od vaše. O? Ja? Došli da pozivamo islam i tebe i Srbina. Isti ovo hođa. Ko musliman pozivamo islam. Ja ništa, ništa, samo ja pitam. Aman, pitaj, ali odjeća nije bit. Ali odjeća ima svoje, ali bit ima nešto. Ali odjeći može čovjek obući ono i ovo. A tebi čudno nisi vidio ovako nikad osobiš. Neka samo pitam, ne znam. Aman, ne znam, uzmi čitaj, saznam. Znači, ti jedni narodi prokleti, uništeni, zbog nevjere u Allaha subhanahu wa ta'ala, čekaju vojsku koja će im pokazat pravi put. Jer oni su se toliko lutanja oko Miloševića najeli da više ne smiju lako hodat sami, jedan drugog zazire. Kad ima ovdje onaj puca, onaj klan, onaj, onaj. Neka Allahova kazna treba dođe, ja rabbi, Beograd. Pa da izaberu muslimana za vođu, ja rabbi. Dijeli gradimo munara, dok se ponovo ne vrati, nema hajera, ja rabbi. Dok se ne pokaju, ne vrati Allahu prokletstvo. Sve dokle budu prokleti, nema hajera s njima. I svaki narod koji Allahovo prokletstvo o sebi izazove je takav. Zato treba moliti Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će biti predani, pokorni, dokazati nevjerničkom svijetu da je musliman taj koji pravi red na zemlji. Da je musliman taj koji treba da vlada, da upravlja, jer on zna šta znači ispravno, šta je pravda, a kufr je nepravda. Onaj ko ne vjeruje ne mora biti pravdan da hoće, jer je najveću nepravdu učinio time kad je za nijekao Allaha i nije mu pokoran. Zato zahvala Allah subhanahu wa ta'ala što nas sačuvao zabude, vratio nas ovakva sjela, učinio od onih koji se vole pokornost Allah subhanahu wa ta'ala, koji se dobro natježu, da inša Allah ta'ala učinio od onih koji će vrijeme iskoristiti na dunjaluku onako kako Allah zadovoljan ovaj dan četvrtak, izvršiti pripreme za petak, i ući u petak sutra inša Allah predan i pokoran u prvim sahatima u mesjide, oživiti sunnet Muhammeda r.s.v. sada kada su mnogi mesjide pusti napravili, da inšallahu ta'ala ovakvim sjelima vidimo se uvijek. I da inšallahu ta'ala budemo od onih koji će shvatiti i poimiti naše drsove. I da onima koji su inšallah čuli u početku odnos prema drsu, znači ako se dogodi da Jusuf nekad zakasni, znajte da ima krug na zvani. Inšallahu ta'ala Allah zna za ovakve drsove i mi ne sumnjamo da Allah zadovoljan sa ovakvim okupljanjima, da inšallahu ta'ala onima će dati hajri bereket za one koji traže uputu.
koji ovdje se nađu ili će upasni. Kulu kavli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kaže moj riječ molim Allah subhan, prosti nema je. Ona kovi da pita. Na, večera će biti. Prošla se mi se bila, mi će ovdje. Jer se gledao on samo pretprošli. Sad smo najavili kad je bio Adnan bolestan. Godite, a prošli izdrs je bio. Da prati nabuvić. A kide tu vasi tija. To je prijatan drs o vjerovanju Allaha subhana, njegova svojstva. Mnogi to ne znaju. A drugo da ide u etar, da se navikne, da malo pjesma, makar koja, koji kanal bude uskraćen, da ne sviraju uvijek. To je milost Allaha subhana, da se borimo na tom putu. Da na svim, znači, frontovima gdje se može istina dostaviti, dostavljamo. Dok se narod ne navikne da dođe na vrelo, a ovo su vrela, u mesečidima i dersovima, pa da im ne treba radio stanice vijesti sa federalne, nego vijesti iz džamije. Svakim jutrom, koliko je bilo na sabahu, ko je zadnji prošao, ko nikako nije došao da ga posjetim. E takav odnos, da vijesti glavne budu iz mesečida. Jer novinari jedno vide, drugo kažu, treće lažu, i to im je posao. Zato su plaćeni za žehennem i obmanjuju svijet. A prave vijesti znači treba uzeti od ispravnih izvora. Ne. A ja pomola. Žena kad hoće da na filu posti, da mora piti komunu. Treba reći. Znači najaviti suprugu da taj dan će biti u posti. U slučaju da ne najavi. Ispravno. Ako ne najavi, zapostila je od edeba da isposti. Taj dan ide suprug, ostavi suprugu na miru, da može da ibadet. A da ne bi došla u sukob s mužem. Znači ne smeta da muž zna. Ona ima pravo na post u sedmici. Na filu četvrtak i ponedeljak. To je preče, znači, ali to je na fila, a odnos prema mužu nekada je bude vađen, intimni odnos. I stoga, znači hak jednog da ne bi, znači ovo djela nije strogo propisao, a nekad muž i strast, znači može dovesti do toga da muž ima konflikt sa suprugom zbog toga. Stoga je ulema rekla da treba da istakne da sebi da znaje suprugu neće Allah odjela da je taj dan u Bosni. Ne smije to biti uzrokom hilafa među vjernicima. Sada kao da. Prije desa ste okrenuli Kur'an. I ostavljate Kur'an često na kada gledate u latinici da vam je prečao da raša. Kur'an je ovako se stavlja. Znači treba da bude... Kur'an ide iz desna, ali... Ovo je samo pozadina, latinica mora donja biti, ja. Zato je nismo dali prednost ni da stane nikako ovamo, kada nema nikako, ali neko će, ne razumije ovo. Ali da mu stavimo ovdje latinicu, nikako ne ide da nas mogu bude latinica. Ovako vam. A mnogi često gledam ga okrenu, jer ovdje Kur'an ide ovako. Ako ga okreneš obratno, da se okrene o suprotno govor. Jer značenje ne ide da ide, što je zadnje iz strane. Desna. Vođenje računa o mesečidu, u mushafu, da bude složen, da bude na svom mjestu, to je dokaz za poštivanje Kur'ana. Ako ga ostavi nemarno se odnosi prema njemu, da, to nije ispravno. Kur'an mora biti poštovan, cijen ima svoje mjesto u ruci, znači na mjestu kojemu pripada, jučer uvijek, to je odnos prema Kur'anu i Arabu. To je nešto. Recimo, nekad sjedim u meći, duže vrijeme, pa neka čovjek malo ono, zabranjeno malo leći, recimo tu malo... Normalno, ono, prelepno. To što neki upozoravaju na to, recimo, ono, vidi nekoga da leži... Ako smije, da... Ako nije nama... Da, ne smije, ne smije, prelepno, ne smije, ne smije. Nije to za to. Osim kad dođe halka, dođe drz, dođe nešto, pa padaš u oči, onda se skloniš u mjestu gdje nisi upadljiv. A od neđe u prekraju mesira prileće ono. E sad nekad to zbog tih koji ne razumiju da čovjek se skloni i da ne bude pada u oči. Ali ako srce osjeti da ti treba odmor u mesiru, posebno posle podne. Lagano prilep nešto jasno. Ali on ti ne deba, znači, jer čovjek u mesiru ne može biti to opušten ko u kući. Ali to tako se prijatno nekad u mesiru odmoriš za 50 minuta, to je bereket. U mesiru čovjek sve drugačije. Osjeća, san u mesiru nije ko kod kuće. To je ko Allahu, da čovjek normalno počne da boravak i sjedavanje u mislima i ibadet, ovako okupljanje, sjedenje,
mesjidima, to praktično mesjid ne bi smio da bude bez ove skupine. U mesjidima uvijek ima neko ko čita, ko klanja, ko abdesti, putnik, prolazi, zadržava se tu, očekuje kad će nova lica doć, sad će namaz da vidimo ko to, sretneš novog, znači da iščekuje, da uvijek ima neko tu, da ne bude tamo važnije, nego da ovi koji su mesjidu dočekaju ove strance koji su hodali. U smislu, neko ima obaveza da vidi skupinu, onda ovo me drago. Alhamdulillah, ja sam jučer sjedio, sad sam našao drugog. Ne mogu ja uvijek biti tu, imam neka druga obaveza. Da se uvijek smjenjuju lica odabrana u mesjidu. Nažalost, često mesjidi, znači nemaju robove. Često šeite napada čovjek u mesjidu. Želi da ga digne da izađe. A nema cilj kuće. Da ne izađe. Hayala şeyh, kif halukum? Selamu aleykum. Kif halal, kako se? Kako se zoveš? Brat Ahmed, ha? Maşallah. Hayala Ahmed, kif hal Ahmed. Spanya ve gendiyo? Maşallah, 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 maşallah. Ahmed, sen şi? Nusra Hüsana. Nusra Hüsana. Maşallah, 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 maşallah. O zelisi? Nusra Hüsana. Maşallah, maşallah. Akademi bir dekan ne kadar? Maşallah, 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 maşallah. Selam-ı selam-ı cüvide. Hamdülillah. Hamdülillah. Selim el abi. Rene şey selam. Yusuf. Maşallah, maşallah, maşallah. Kokuyum al bıraçı ya. Maşallah. Maš. Koji se godine rodio? Kako se? Zelici? Maš. Allah je hvala, hvala te živo vojni. Maš. A da smo bili tamo? Maš. Maš. Da dođeš Kur'ana? Tuđe harfove. Kur'an. Maš. Tamo nagrade, budeš drsevima ovako, odmoriš dušu. Otac mi je vodio akademiju za vjeronauku dole, kad se nosio šukhu i aramici. Hoće nešto da proučiš ih? Da, hajer s njim, on će Kur'an učit, inša Allah. Hajer, ako voli da učit, hajer. Da, hajer, hajer. Koji je zuru voli učiš sada? Kabal. Maša Allah, stidu lila. Kula odu lila, mi šeita, vodim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tabarak al-Ladhi. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيدك الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم. ما شاء الله يا أحمد، الله يحفظك، الله يحفظك، الله تشوفه إن شاء الله وده شو دبران إن شاء الله، وشي الله غور وجاوة إن شاء الله وجاوة، الله يحفظك، كنا قرة عاد الوالدين إن شاء الله وده يشرد ويسرد يتجمع إن شاء الله، هو غير نقصير بإذن الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هاي الشباب ولا تسنى أحمد، أحمد أحمد بده فريا رأس بس الناس برتك هو خير الخير ما شاء الله تستر إن شاء الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله خير الحمد لله الحمد لله زحول الجمع الله سبحانه الله يجلس. هو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا جعل لكم السمع والأبصار تشكرون من يتايكو يوس إزوديز أتروبا مايكي نشتا نزنات دائما سلو يريد دا سيو باميتي تبعو تشويك سوي سلو يريد وبغت يونيم شتو يخير تشوي يونو شتو يخير القرآن وجه ناوشي برو da pogled bude na onome što Allah voli, da čovjek uživa njegov sluh i njegov pogled onome što je hajr. Tako treba, to je zahvalnost Allahu subhanahu. Zato ne smijemo, kad slušamo hajr, čuvamo svoj sluh od ružnog. Gledamo ono što je hajr, isto tako plemenimo svoj pogled. Molim Allah subhanahu ta'ala da uveća broj onih, primjer prijatno mašala rob, Allah subhanahu počasti bude hajr. Nusret, studirao razne oblasti svjetske i narasti. Preuzeo akademiju za vjeroučitelje, imao sukobe sa pretpostavljenima kad je u pitanju organizacije vjeronauke u školi. Prijaset i mnogi su htjeli da ospore neke aktivnosti. Kad smo predstavili raspravi, kako vjeronauku u školu u Zenici, baš ti godine. Možda često po raspravu sa onima koji su cijelici i drugi, kao htjeli da im kritiziraju što su tu pokrenuli projekat. Ili su mislili da budu njima podređeni, ne znam šta sve. Ali alhamdulillah subhanahu wa ta'ala plod svakog hajera doći će. Onaj ko bude uzrokom bilo kakve hajerle akcije, iako je Allah radi to činio, naći će se plodovi toga na sudnjem danu. To je koji imao respekt Allah prema ljudima koji znaju, dolazi u hutbe. Iako, znači, vremenima kada je došlo do preokreta u poimanju raznih učenja, mnogi nisu svjesni, nisu dok učili, težinu djaveta i bitnost poimanje šarijatskih znanosti u vremenu kada mnogi šarijatske znanosti malo izučavaju. Nisu dovoljno dokučili, nisu shvatili, Allah subhanahu wa ta'ala će ćela dati. Dođe period kad će Kur'an i sunnet i hadis poslanika biti razumljeni, da se ljudi obogate tim i da te znanosti budu vodilja. Jer ono što Allah kaže poslanik, tome je dovoljno čovjeku. Nema potrebu da uzima mimo toga. Kur'an i sunnet je sve, samo treba proučiti, bogati se tim. A onda inša Allah uđala, u tome je Allahova milost. Da Allah izvodi čovječanstvo iz lutanja, da njihova srca budu čista. Zabludi onoga što je. Treba komu. Vas nakladi u hajeru. Pa da ti sela maksud na sretu inša Allah. Najhodno. Bude s nama u desne inša Allah kad se kućamo, uvijek četvorkom, a srijedom u centru, na Ali Paši. Da što mu već. Maša Allah. Pred kim se učio Kur'an, maša Allah, kod je podužavao. To je hajr, inša Allah. I mladost počne ovako, maša Allah, maša Allah. Allah je Ahmed, Allah te učestio hajr, inša Allah. Budeš od onih koji su se din, inša Allah, nositi tu mačinu, inša Allah. Bi idnila, nova vremena dođe, bolje. Alhamdulillah. Šta je sa ahuh, kako ime, bradu? Abdullah. Ti se učiš za jedno, nima? Hajer. Koji god ne rođen, Abdullah? Znači, ovdje je srednjoj školu, koju? Ne, osnovno. Znači, odličan? Hajer. Šta ćeš dalje nastaviti? Znači, ali? Potak, ima. Nije, sve raj vodi.
Sad nosa li se odradio, vidimo zemlju, gdje? La barakatilla, Allah jahom. Hajera, Allah. Ostane Ahmed, da se sjeti kad narasti, zato on ti dokučio kora na drži. Sjedeo i budu od koristi drugim školama koji ima drsa da vidi primjere djeci od hajera. Svi drugi ugledaju i bude ibretom da se više mora. Znači, mi smo ovo mjesto učili 85. i 6. Nakon podne namaze tamo u desnom sobi. Sa Halidom. Naođemo na tome, prođimo, radimo se u školu. Da smo išli u kasnije kući. Ostavljali ovdje ljetnom razpustu, ko su ljudi hodali. Čapši se u demadresu, učimo Koran. 2, 3, 5, 6, kasnije po 7 stranica. Kur'ana, jel? Milo, blagoda, dok sve je mrtvo u gradu, ti Kur'an. Natite se, da Kur'an naučimo na pamet da bude sastavni dio našeg biti sanja. Znanje, temel znanja je Kur'an. Hajrukum man ta'allamal Kur'an wa allamahu. Najbolji među vama su oni koji uče Kur'an i podučavaju. Na nas toliko zapostavljeno učenje Kur'ana, hafiz. Ne da ga zove Hafizama, nema naziva Hafiz, da učiš Kur'an zato što je to lijek i uput, da. A ne da nazivamo nekoga titulom, dobro svako će svoje vidjeti. A za Kur'an uči Allah radi, oplemenjuje dušu. Kad čovjek ima Kur'an sa sobom, koga Allah radi uči, zaštiti se od šeitana i čeva. Vrijeme sa Kur'anom je borba šeitana, objavljena rad šeitana. Fe idha kharata Kur'ana, dja'alna bejnika, u bejnama min ilahi, u bejnama ahira, i džada muslima. Kad učiš Kur'an između tebe, i oni koji ne vjeruju stavimo zastor. Čovjek uči Kur'an, s Kur'anom živi, Allah ga uzme u zaštitu. Malakum Allah. Malakum Allah. Namaza je ostalo sad i pol. U akšama, sviđamo zamo, u akšama, u zakon. Bismillah, ima neko pitanje, još nema? Imam ja jedno pitanje, samo po pitanju ovaj, policije, kad zaustavi policiju. I ovaj, hoće da piše prijavu. Je li dozvoljeno da mu se da 10 maraka da potpisa? Da ti si pušten, da ima ko te svezao. Nije me svezao, nego da... Da on piše... Da mi ne piše prijavu. Ne on piše, ne smiješ zavati. Ne smiješ. Iako si u pravu, si u pravu, ono ako više davat će, ti dokaže da si u pravu. Ako nikog nisi ugrozio, nema prava te kažnjava niko. Ako sam prošao kroz crveno? Kako crveno? Semafor. Ako nikoga ugrozio, nisi. Ako je noć, kasno noć, onda kažeš treba da svjetla semafora budu na žuto. Znači noćno kretanje kad nema gužve, nisi ugrozio nikoga, ne smeta, ali ako si ušao u... Da, isto smo. Ugrozio druge koje kada je u smjerovima, onda je drugo. Da nam je tiš red u smislu. Išto smo jedan dan, nas trojica ovo bili pričali baš nešto oko prevoda ovo Kur'ana. Ja sam naišao na semafor, pred semaforu stvar nisam vidio da je prebacio sa zelenog na žutu, to je sa žutog na crveno i prošao sam. I onda su oni odmah došli iza mene onaj, sa orotacijom i zaustavili. Da. Počeo da piše tamo vama zove dole i ja mu kažem daj da ja ne hodam po sudu za to. Da. Ti hoda to što oni nek pišu svoj posao rade. Šta ti imaš s njihovim poslom? Ti svoj posao rade. Ko ti te rade ješ na svoj? Ali se moramo odazvati. Da, ne smije se odazvati. Šta brani se odazvati to što? Ko tu bila? Se odazivaš? Kad krenim na granice dole, zaustavim i provjerim podatke. Ja, šta će tebi granice? Šta ne trebaju granice? Ti ne moraš granice, smisli manja. Šta sad imaš ti granice? Da, še, zabranimo se dole sudu, jel? Ako dođe poziv. Da, ne smijemo se. Znači odazivanje sudu kao da im priznamo, ali da odemo da kažemo kad da stavimo pismo, mi ne priznamo vaš zakon, morate će taj sud i taj zakon koji vi imate. Znači mi ne priznamo, mi smo muslimani. Ako imate pravila u kodu sa šerijatom, mi ćemo doći. Dođe poziv, cijepo? Hoće, pa protiš ovaj drugo. Hoćeš da snimu.
I to jedan brat kad smo odrekli čedak iz Bosne na umu. Jer je pet neke agencije... Jedan, no? Treba da dođe se na stavstvo ovdje.